Uvaženi gledalci, pratite dnevnik Gradske radio televizije, slijede naslovi koji su obilježili dan za nama. Predsjednik Milatović obavio prvi kruk konsultacija sa predstavnicima pokreta Evropa sad, DPS-a i nove srpske demokratije. Sjutra, razgovor sa demokratama, bošnjačkom strankom i DNP-om. Savo Carević morađe da plati 350 eura za napad na novinarku Gradske radio televizije. Da li toliko košta sloboda govora u Crnoj gori? Gradska televizija ponovo se obratila ambasadama, očekujući podršku, kako je dobila i TV-klan Kosova. Zapad bi trebalo da obrati više pažnje na dešavanju u Bosni i Hercegovini, kazala za Radio Slobodna Evropa Ivana Stradner iz Fondacije za odbranu demokratiji iz Vašingtona. Plaši se da bi na Balkanu mogla da dođe do novih oružanih sukoba. Mještani Brežina 20 dana bez vode najavljuju blokadu magistrale. Iz vodovoda kažu da je razlog neracionalna potrošnja. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović danas je u rezidenciji na Cetinju počeo pregovore o mandataru za sastav nove vlade sa pokretom Evropa Sad, Demokratskom partijom socijalista i novom srpskom demokratijom. Lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić je nakon konsultacija novinarima kazao da su Milatoviću saopštili da imaju većinu za sastav nove vlade, dok vede predsjednika Demokratske partije socijalista Daniel Živković ističe da je iz razgovora sa predsjednikom države zaključio da ni jedna partija ili pojedinac nema potrebnu podršku za dobijanje mandata. Lider pokreta Evropa Sad ističe da su Milatovića uvjerili da imaju većinu od 41 poslanika za mandatara i formiranje nove vlade. Zadatak mandatara, kada postane mandatar, prvenstveno da traži većinu od 41, odnosno aktivno učešće od 41 poslanika. Vidjeli smo da je ta većinska vlada, uslovno rečeno, ne manjinska, nešto što je optimalan scenario i da ne bi ponavljali greške prethodnika. Mislimo da je treba definitivno težiti to jednoj većinskoj vladi i vladi koja bi na taj način imala stabilnu podršku u parlamentu. Komentarišući izjavu Spajića, Živković je kazao da do sada niko nije donio 41 potpis podrške na osnovu kojih bi Milatović mogao izabrati mandatara ako neko želi da se opet bave određenim političkim manevrima, ako želi ponovo da eksperimentiše u Crnoj Gori, nije nikakav problem. Mi ćemo ovaj, opet biti državotvorna, jaka, kritična, kritička, kritički nastrojena opozicija i naravno da nema nikakve dileme, kao što sam i kazao, da ćemo društveno-političku odgovornost vršiti bili vlast ili opoziciji u skladu sa onim što su nacionalni interesi države Crne Gore. Očekivano je da koalicija za budućnost Crne Gore dobije mjesto predsjednika Skupštine, kao i da avgustovska većina pronađe snagu da ponovo formira vladu, kazao je lider nove srpske demokratije Andrija Mandić. Premijersko mjesto ne pripada nama, pripada onome koji je osvojio najveći broj glasova na ovim izborima a ostalo sve da se dijeli u skladu sa tim demokratskim principima u kojem niko ne bi pokušao da prigrebi za sebe više od onoga što mu je narod dao. Pregovori se nastavljaju iz jutra kada će predsjednik Milatović razgovarati sa liderima Demokratske narodne partije Milanom Kneževićem, Demokratske Crne Gore Aleksom Bečićem i Bošnjačke stranke Ervinom Ibrahimovićem. Milatović je ranije kazao da očekuje da pregovori o mandataru za sastav nove vlade budu završeni u roku od 15 dana, iako je zakonom predviđen rok od 30 dana. Obaveza mandatara, ukoliko bude izabran, je da u narednih 90 dana predloži program i sastav nove vlade, o čemu će nakon toga odlučivati parlament. A povodom aktuelne političke situacije u susret konsultacijama sa predsjednikom Crne Gore Jako Milatovićem, danas su održane konsultacije predstavnika Socialističke narodne partije Crne Gore i Saveza građana Civis. Sa sastanka je poručeno da je potrebna što tješnja saradnja u cilju afirmisanja imperativne vizije, što šire političke podrške i što snažnije inkluzije u pravcu formiranja 44. vlade, koja će se pune četiri godine posvetiti neophodnim reformama, za dobrobit svih građana Crne Gore Agencija za sprečavanje korupcije podnila je zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka protiv aktuelnog predsjednika države Jakova Milatovića, kandidata za predsjednika Andrija Mandića i demokratske Crne Gore, na čijim je čelu Aleksa Bečić. Razlog je, kako se navodi, kršenje zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja. Bečićeve demokrate su, kako navode i Zaska, uplatile njihovom kandidatu iznos veći od 20.000 eura za izbornu kampanju. Kontrolom priloga u toku izborne kampanje, utvrđeno je da je Jako Milatović primio donaciju iznosu od 5000 eura od fizičkog lica koje se ne nalazi u biračkom spisku Crne Gore, piše u dokumentu ASKA, dok je Mandić, kako su pojasnili, primio donaciju od dvije nevladine organizacije, što je suprotno članu 33 ovog zakona. Uredništvo radiotelevizije Podgorica obratilo se danas zapadnim ambasadama i diplomatama, apelujući na njih da javno osude kontinuirane pritiske i gušenje slobode medija koje sprovodi režim u Podgorici i njima bliske NVO. Pismo uredništva prenosimo u cijelosti. Poštovane ekscelencije, pritiske režima na radioteleviziju Podgorica počeli su danima njenog osnivanja. I nova vlast u glavnom gradu je, kao svoj najvažniji cilj, postavila gušenje jedine televizije u Crnoj Gori koja nije pod kontrolom režima. Nerijetko javno prijeteći našim urednicima i novinarima revanšizmom, disciplinovanjem i gubitkom posla. Pritisci, neutemeljene ocjene o širenju govora mržnje, uvrede i etiketiranje kojima su u poslednjih sedmica izloženi urednici i novinari gradske televizije o strane režima, njemu bliskih medija i NVO, pojačani su 12. jula optužbama najprije nove srpske demokratije, a onda i ostalih stranaka režima, da je gradska televizija neprofesionalna, pristrasna i da širi govor mržnje. To se poklapa sa odlukom uredništva naše televizije da dan ranije, 11. jula ove godine, cvjetom Srebrnice u uglu ekrana i na reverima naših novinara obilježi 28 godina od genocidu u Srebrnici. Intenzitet napada i pritisaka režima na gradsku televiziju posebno je pojačan nakon što je režim u Podgorici najavio nezakonitu smjenu savjeta radiotelevizije Podgorica i po skraćenom postupku na njihovo mjesto instaliranje njemu poslušnjih pojedinaca. Režimu u tome pomaže NVO Medija Centar, čiji je direktor Goran Đurović, inače suprug ministarki u tehničkom mandatu Ane Novaković Đurović, koji, kao neformali konsultant i saradnik režima, u pisanju spornih i nezakonitih izmjena postojećih akata o osnivanju radiotelevizije Podgorica, pokazuje neskrivenu ambiciju da lično preuzme savjet ili čelnom mjestu u našem mediju. Dokazuje pojedini predloženi uslovi za izbor novog savjeta, potpuno prilagođeni i usklađeni sa referencama Gorana Đurovića i njegovim medija centrom. Podsjećamo, Riječ je o licu koje se svoje vremeno na sličan i veoma sporan način dočepalo mjesta člana Savjeta radio televizije Crne Gore sa kojeg je nezakonit uticalo na uređivačku politiku, mijenjalo postojeća zakonska rešenja i norme te iniciralo više nezakonitih odluka i smjena, kasnije oborenih na sudu. Đurovićeva samovolja i staljenistički odnos prema menadžmentu i urednicema radio televizije Crne Gore, porezke obveznike ove zemlje koštali su nekoliko stotina hiljada eura. Poštovani, S obzirom na to da pomenuti napadi na gradsku televiziju dolaze od strane režima koji ne poštoje ustav i zakon ove zemlje, niti pravosnažne sudske presude koje javno ismijavaju, njihovi svakodnevni pritisci, prijetnje silom i smjenama, izazivaju strah i uznemirenost kod naših novinara i urednika i ometaju ih u profesionalnom radu. U tom smislu, još jednom apelujemo da iskoristite autoritet koji imate i stanete odbranu slobode nezavisnih medija i jedine crnogorske televizije koja nije u stranom vlasništu i pod kontrolom režima. Cijenili bismo vaše napore da crnogorskoj javnosti predstavite svoj stav o pokušaju režima da uguši slobodu medija, slobodno mišljenje i govor. Crnagoro, dijelimo tvoju ljubav prema slobodi poručeno je 2020. godine iz ambasade Sjedinih američkih država u Podgorici. Možda je ovo prava prilika da to pokažete. Evropska unija i ambasadori zemalja Kvinte, akreditovani na Kosovu, izrazili su prošle sedmice zabrinuto zbog odluke tamošnjeg ministarstva industrije, preduzetništva i trgovine da ukinu dozvolu za poslovanje TV klan Kosova uz ocjenu da bi takva odluka mogla da ima posljedice po medijski pluralizam u toj zemlji. Istovremeno, ambasadori Zemalja Kvinte za sada nije su javno reagovali na dva apela gradske radiotelevizije upućena njima povodom konstantnih napada režima na našu medijsku kuću. Srpski istoričar Milivoj Bešlin kaže da ćutanje ambasadora države Kvinte ne bi želio da razumije kao nezainteresovanost za sudbinu jedne televizije iz regiona koja je jasno kritički orijentisana prema režimu u Podgorici, ali i prema predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Bešlin ocjenjuje kao veoma zanimljivo promptno reagovanje zemalja Kvinte na sprovođenje zakona kojim je televizija klan Kosova i za koje stoje moćni biznismeni bliski albanskom premijeru Edi Rami, ali i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću izgubila televizijsku frekvenciju, čime se ni na koji način ne narušava veoma pluralan medijski prostor Kosova. Direktor klan televizije je novinar Baton Hadžiju, koga su pojedini srpski i kosovski mediji dovodili u vezu sa bivšim šefom državne bezbjednosti Srbije Jovicom Stanišićem, koga je u maju Haški tribunal osudio na 15 godina zatvora zbog učestvovanja u udruženom zločinačkom poduhvatu, kao i za još nekoliko ratnih zločina. Bešlin upozorava da veliki broj medija u regionu, posredno ili neposredno, kontroliše srpski predsjednik Vučić. Dok sa druge strane apsolutno ne reaguju na činjenicu da se posljednja slobodna televizija u Crnoj Gori, gradska radio televizija, uh, guši da se njenim urednicima, novinarima svakodnevno preti da se vrša zaista besprimerni pritisci, ne bili se i ta, i ta, kažem, posljednja slobodna televizija preuzela i saobrazila medijsko-nacionalističkom jednoglasiju u Crnoj Gori koje je u osnovi navođeno iz Beograda. Svi pro-vučićevski mediji se podstiču, dok se na pokušaje gušenja onih kritičkih ne reaguje, upozorava Bešlin. Taj obrazac smo prvo videli u samoj Srbiji, kada je Vučić jedan po jedan medij preuzimao i uspostavio zaista ovu, a, možemo zaista da kažemo medijsko jednoglasje koje danas postoji u Srbiji, posebno kada je reč o medijima sa nacionalnom frekvencijom, da je to prošlo bez jednog glasa otpora zapadnih ambasada i zemalja kvinte. I da mi zapravo danas imamo u Srbiji samo takvu situaciju da su jedini mediji koji su nešto kritični prema režimu, u stvari oni koji se nalaze u kablu. Podsjećamo, nakon što nam na pismo poslato prošle nedjelje nije odgovoreno, niti je uslijedila ikakva javna reakcija, Gradska televizija i danas se obratila ambasadama zemalja Kvinte, ali i Europske Evropske unije i ambasadama članica Evropske unije, očekujući da iznesu svoj stav o namjeri gradske vlasti u Podgorici da promjenom osnivačkog akta nezakonito smijeni aktuelni savjet radije televizije Podgorica i tako preuzme kontrolu nad našom medijskom kuću. Gradska radiotelevizija od osnivanja bila izložena napadima i etiketiranju dijela političkog i društvenog spektra. Posljednjih dana svjedočimo kulminaciji tih napada, uključujući i to da smo optuženi za širenje govora mržnje. Gradska televizija će u narodnom periodu pitati sagovornike, ali i one koji su namjerno i smišljeno odbijali da to budu, da li su u našim emisijama i kada prepoznali ono za što nas optužuju. Absurdne su optužbe da gradska televizija širi govor mržnje, smatra Blago Teraković, čuveni crnogorski reditelj, pitajući se kako neko ko hoće da bude demokrata ne podnosi kritiku. Svaka vaša emisija, svaki vaš gost upravo govori sa puno ljubavi u onome što govori. Da dobro bi Crne Gore, Crnogorskog naroda i svih naroda koji žive u Crnogorskog I tako da stvarno nerazumni ljudi, oni ne znaju šta je znači govor mažnje, sem ono što oni kažu. To jedino mogu shvatiti kao govor mažnje. Recimo izjava premijera Abazovića da je od njega je počelo da glavska televizija širi govor mažnje, to je eklatantan primjer govora mažnje. Nekadašnji premijer Srbije, Zoran Živković, također smatra da ne postoji osnov za optužbe iznijete na račun gradske televizije, te da aktuelna vlast na Balkanu mora da definiše šta misli i želi. Pitanje je da li uopšte misle, a kad misle, pitanje je kako misle, da li su sposobni za jedno racionalno razmišljanje. Tako da je ovdje politika, ajde da napadnemo nekoga, pa neka se on brani. Otprilike to je glavna strategija aktivnih vlasti i u Crnoj Gori i u Srbiji i na puno drugih mesta. Vijesti nije su uvijek prijatne i afirmativne za vlast i opoziciju, ali to nije opravdanje za negativno etiketiranje medija poput onog koje doživljava gradska televizija, poručuju naši sagovornici. Sud za prekršaj u Budvi kaznio je Sava Carevića, brata bivšeg predsjednika te opštine, novčanom kaznom u iznosu od 350 eura zbog napada na novinarku gradske televizije Dubravku Perović. Perović je napadnuta na zadatku na javnoj površini u prisustvu svjedoka i tom prilikom joj se Savo Carević unio u lice, zasipajući je Savom uvreda i prijetnji. Uredništvo i novinari gradske televizije sa pravom se pitaju da li je to cijena slobode govora u Crnoj Gori. Region krize na Kosovu i u Bosni i Hercegovini izuzetno su opasne, ali je ona u Bosni i Hercegovini opasnija, kazala je za Radio Slobodna Evropa profesorica Ivana Stradner, savjetnica u Fondaciji za odbranu demokratije iz Vašingtona. Stradner je podsjetila da Zapad posvećuje više pažnje Kosovu, a da zanemaruje ono što u BiH radi Milorad Dodik. Rusija, ali i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koriste Bosnu i Hercegovinu i Kosovo da eskaliraju krizu, tvrdi Stradner. Zapad ima samo jedan plan, a to je da situacija na Kosovu ne eskalira u oruženi sukob. Sve što spriječava da se to desi smatra se uspjehom. Vučić to vješto koristi. Njegova strategija je da najprije skalira na Kosovu, pa potom smiri situaciju i sebe promoviše kao medijatora. Na taj način on šalje poruku Zapadu, nećete imati mir na Balkanu ako nemate mene. Za razliku od Kosova, gdje Zapad ima ideje kako da riješi krizu, kada riječ o Bosni i Hercegovini, oni više ne znaju šta da rade, ističe Stradner. Prema Dodiku se godinama vodi politika davanja mrkve bez štapa, što je rezultiralo stalnim prijetnjama secesijom. Bez podrške Evropske unije, sankcije koje Amerika uvela Dodiku ne mogu da promijene situaciju. Dodik to veoma dobro zna i svaki čas dovodi situaciju do ivice. Stradner podsjeća da u Americi vlada uvjerenje da u Srbiji trenutno ne postoji opozicija sa kojom može da se sarađuje i da zbog toga moraju da sarađuju sa Vučićem. Kako naglašava, Amerika pokušava da odvoji Srbiju od uticaja Rusije. Moje mišljenje često nije u saglasnosti sa zvaničnom američkom politikom prema Vučiću. Zato što gospodin Vučić nije žrtva ruskog uticaja. Mislim da on taj uticaj izuzetno vješto strateški koristi. Stradner ističe i da ne vjeruje da bi na Balkanu mogao izbiti rat kakav je vođen 90-ih, ali je plaši da bi do manjih oruženih sukoba u Bosni i Hercegovini i na Kosovu moglo doći. Onog momenta kada Vučić bude satjeran u čošak i kada se bude osjećao ugroženim, ko zna šta može uraditi da ostane na vlasti, zaključuje Stradner. Svijet u ruskim napadima na gradove Harkovi, Krivi Rih, više poginulih i ranjenih, Wagner Grupa najavila obustavu regrutacije i nastavak aktivnosti u Africi i Bjelorusiji. U Danskoj i Švedskoj ponovo spaljen kuran, uprkos najavi mjera, iz obje zemlje. Ruske snage granatirale su jutro s više ukrajinskih gradova. Udar na Harkov izvršen je raketnim sistemom S-300, javio je šef vojnog garnizona Harkova Serhii Melnik na Telegramu. U napadu na Krivi Rih poginulo je peta ranjeno preko 50 osoba, saopštili su ukrajinski zvaničnici. Ponedjeljak ujutro, regije Ukrajine granatiraju okupatori koji nastavljaju da terorišu mirne gradove i ljude, kazao je predsjednik Volodimir Zelenski. Poguđeni su stambeni objekti, zgrada univerzitete i raskrsnica. Nažalost, ima i mrtvih i ranjenih. Spasioci sve potrebne, službe su na terenu i rade. Trudimo se da spasimo što više ljudi, U ukrajinskom granatiranju grada Donjecka stradalo je najmanje dvoje ljudi, a više njih je povrijeđeno, rekao je ruski regionalni čelnik Denis Pušilen. On je u izjavi objavljenoj na Telegramu kazao da su eksplozije zabilježene u regijama Vorošilovski i Kuibišev. Od posljedica granatiranja uništen je putnički autobus. Kreml je ocijenio da je napad dronovima u nedjelju na Moskvu ukrajinski čin očaja, jer kontraofanziva Kijeva doživljava neuspjeh. Očito je da kontrofenziva nije uspješna, rekao je novinarima PR Kremlja Dmitri Peskov. Tokom posjete Filipinima, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen oštro je osudila nezakonitu upotrebu sile u Indopacifiku i Ukrajini. Kritikovala je autoritarne vođe zbog kršenja temeljnih načela međunarodnog prava. Ruski agresorski rat protiv Ukrajine potresa temelje međunarodnog poretka. To je u suprotnosti sa poveljom ujedinjenih nacija i temeljnim načelima međunarodnog prava, kao što su teritorijalni integritet i suverenitet. I zato Evropa podržava hrabru borbu Ukrajine protiv agresora. Ilegalna upotreba sile ne može se tolerisati ni u Ukrajini, ni u Indopacifiku, kazala je von der Leyen. Jevgenij Prigožin, vođa plaćeničke grupe Wagner, koji je vodio kratkotrajnu pobunu u Rusiji prošlog mjeseca, rekao je na telegramu danas da je grupa plaćenika obustavila rekrutaciju, dodajući da nastavlja svoje aktivnosti u Africi i u centrima za obuku u Bjelorusiji. Prema podacima posmatračke grupe Bjeloruski gajun, od 11. jula u Bjelorusiju je već stiglo 13 kamiona s opremom koja bi mogla pripadati plaćenicima Wagnera. Ranije je Američki institut za proučavanje rata izjavio da plaćenici Wagnera koji su prebačeni u bazu u Bjelorusiji ne predstavljaju vojnu prijetnju Poljskoj ili Ukrajini, barem dok ne budu ponovo opremljeni s mehaniziranom opremom. U Stokholmu i Kopenhagenu danas je ponovo na protestima spaljen kuran, uprkos tome što su i Danska i Švedska saopštile da preduzimaju mjere kako bi se takve aktivnosti ograničile, prenosi Tanjug. Danski ministar vanjskih poslova Lars Lokeras Musen izjavio je danas da se nada da će vladin predlog za ograničavanje spaljivanja kurana u Danskoj pomoći u deeskalaciji rastućeg međunarodnog sukoba sa nekoliko muslimanskih zemalja. Rasmussen je rekao novinarima da Danska to radi ne zato što se osjeća da je pod pritiskom, već zbog toga što političke analize pokazuju da je to svima u najboljem interesu, prenosi Reuters. Švedski ministar vanjskih poslova Tobias Blistrom izjavio je danas da je poslao pismo u svih 57 zemalja organizacije islamske saradnje u kojima je, kako je naveo, objasnio pravo da se u Švedskoj održavaju okupljanja i osudio islamofobična dijela ministri vanjskih poslova Organizacije Islamske saradnje danas će na vanrednom sastanku razgovarati o nedavnim dešavanjima u vezi sa spaljivanjem Kurana. A Ministarstvo financija i institut certifikovanih računovodja potpisali su sporozum o saradnji. Cilj je unepređenje kvaliteta financijskih izvještavanja kroz usavršavanje znanja i vještina, odnosno promociju i adekvatniju regulaciju pravnog i privrednog ambijenta. Dugogodišnja saradnja dviju institucije sada je i formalizovana. Očekivanja su da će sporazum unaprijediti kvalitet finansijskih izvještavanja kroz usavršavanje znanja i vještina. Institut je ozbiljna partija ministarstva financija i mi ću vidu da nas očekuju i ozbiljne zakonodane aktivnosti u smislu izmeni dopuna zakona koji definišu poslove revizije i računovodstva. Saradnja sa Ministarstvom financija, u čijoj je nadležnosti regulacija računovodstveno-revizorske profesije je značajna, kažu u institutu. Ovaj sporazum predviđa e, samo formalizaciju već nečega što smo mi e, radili dugi niz godina u delu edukacije, razmene iskustava, razmene znanja, e, učestovanja na međusobnim događajima, kao i participacije instituta u kreiranju e, poreskih e, propisa i propisa izdobjena računovostva i revizije. Potpisnici sporazuma kažu da će se u narednom periodu fokusirati na sprovođenje niz aktivnosti. A članovi Savjeta Agencije za spriječavanje korupcije ojačali su nezavisni položaj te institucije i značajno unaprijedili njenu autonomnost, nepristrasnost, profesionalnost i efikasnost u radu, poručuje predsjednik Savjeta Momčilo Radulović. Radulović ističe da su u protekle četiri godine bili izloženi snažnim političkim i partijskim pritiscima. Zadovoljni su članovi Savjeta Agencije za spriječavanje korupcije ostvarenim rezultatima u protekle četiri godine. Iako su, kaže predsjednik Savjeta Momčilo Radulović, 2019. godine zatekli loše stanje, u agenciji je danas tvrdi situacija bolja. Stanje koje smo zatekli u ovoj instituciji 2019. godine najbolje je definisano u tadašnjim izvještajima Europske komisije, ali i drugih međunarodnih organizacija i institucija koje su u Agenciji za spriječavanje korupcije Crne Gore detektuole kao jedno od najslabih karika u oblasti vladavne prava i borbe protiv korupcije. Radulović kaže da su protekle 4 godine od većeg dijela institucija dolazili pritisci na nezavisnost i autonomiju agencije. Ali mi smo bili odlučni i odoljeli smo izuzetno snažnim političkim i partijskim priticima. Fokusirali smo se na saradnju sa civilnim sektorom, medijima i međunarodnim partnerima i uspjeli smo Ojačili smo nezavisni institucionalni položaj agencije i značajno naprijedili njenu autonomnost, nepristrasnost, profesionalnost i efikasnost u radu. Radulović je podsjetio da je ASK imala status najlošije ocijenjenih subjekata u 2019. godini. U proteklom periodu su sproveli brojne reforme, pa je agencija u julu ove godine među najbolje ocijenjenim od strane svih relevantnih međunarodnih partnera. Ponovo domaće teme, kilometarske kolone vozila i velike gužve, danas su se mogle vidjeti iz pravca Herceg-Novog, jer su i rano jutro sradila samo dva trajekta na liniji Kamenari-Lepetane. Novljanka Marija Ivanović, koja radi kao turistički vodič, kazala je za gradsku da nije uspila da dođe do Kotora i da je bila prinuđena da se vrati kući. Ja sam jutro skrenula iz kuće u 6.30 da bi prije osam stigla u kotor da popijem kafu, prije ture i sve, a tura počinje oko 8.30. Ja sam uskrenula u 28.00 da stignem do pumpe u Bjeloj i to je to. I morala sam da zovem da da otkažem, čime gubim i dnevnicu i sve, pošto mi vodiči imamo još jedan problem usto. I onda ovaj, ništa našli smo i zamjenu. Ja sam se morala vratiti kući i čujem po kolegama da situacija je situacija dalje ista kritična. Če je definitivno totalno kolapsa, tako da to je neminovno. A su sve veće. U svijetu ih zovu rangeri, kod nas su poznati kao nadzornici. Njihovo radno vrijeme je 24 sata, 365 dana u godini, a njihov dan obilježava se danas kako bi se odala počas teškom poslu zaštite i očuvanja prirode kojim se bave. Posao šefa službe zaštite u Nacionalnom parku Biogradska gora Mile Rnković obavlja 26 godina. Za njega je, kako kaže, čast i zadovoljstvo da čuva jednu od posljednjih prašuma u Evropi. Naš posao je posao koji u kontinuitetu traje svih 365 dana u godini. Znači, svih 24 sata na određenim lokalitetima su pokriveni sa nazornicima i službe zaštite. Tako da, kako ljeti, tako i zimi, u Svi mogućim uslovima služba zaštite je na terenu. Služba zaštite nacionalni park Lovćen broji 10 nadzornika koji rade timski u cilju zaštite svih dobara ovog područja. Zaposleni ističu da koliko je planina lijepa ljeti, toliko u zimskim mjesecima dobija onaj drugi, nepredvidiv i opasan lik. Tokom zimskih perioda se susrićemo sa raznim izazovima od potrage za određenim posjetijocima do transporta povrijeđenih i svih ostalnih aktivnosti. Imamo aktivnosti kontrola noćnog i ranih jutarnjim časovima u cilju eventualnog suzbijanja krivolova jer ovaj park datira na tri opštine Cetinje, Budva i Kotor. I u nacionalnom parku Durmitor ističu da turistička sezona i povećan broj turista nosi sa sobom određene izazove na terenu. Od početka godine je bilo 30 slučajeva potrage za turistima samo u rejonu oko Crnog jezera. Ima ljudi koji hoće da idemo na Bobotov kuk, na primjer u Japankama, mi to moramo da upozoravamo da ne može da se s tim ide na take vrhove, onda bez glajzerica, bez štapova, bez... Jednostavno stave neku torbu na, na, na leđa i krenu, čak i ni pripremljen. A onda oko jezera isto imamo, imamo starijih ljudi koji idu i šetaju, predsjedne svoje mogućnosti, onda zovu, zovu nas u pomoći, onda mi dali čamcima, dali da sa nosilima, zajedno sa vatrogastima i spasilovačkom službom iz Rabljaka, izlačimo ih iz takvih situacija. Svjetski dan Rangera obilježava se od 2007. godine, a utvrdila ga je Međunarodna Rangerska federacija. Presjecanjem vrpce danas je simbolično otvoreno rekonstruisano odeljenje pediatrije Doma zdravlja Tivat za rekonstrukciju koja je podrazumivala građevinske radove, preuređenje interijera i zamjenu mobilijara. Kompanija Luštica Development obezbidila je preko 60.000 eura. Direktorica doma zdravlja Tivat Danica Stevović je ukazala da je dječje odjeljenje površine 190 kvadratnih metara u potpunosti rekonstruisano i adaptirano te da će to pozitivno uticati na uslove rada i kvalitet servisa najmlađim sugrađanima. U budućnosti će dva pedijatrijska tima koja ordiniraju u zdravlja Tivat ide dnevno obaveo prosječno oko 40 pregleda na mjesečnom nivou oko 1200 raditi značajno u kvalitetnim uslovima, a naši najmlađi pacijenti boravit će u prelipu uređenom prostoru i ambijentu. Ministar zdravlja u tehničkom mandatu Dragoslav Šćekić je kazao da će država učiniti sve da se Tivatski dom zdravlja u potpunosti rekonstruiše kako bi i ostali segmenti te zdravstvene ustanove imali savremen izgled, a pacijenti adekvatan tretman i uslove za liječenje. On je najavio nabavku novog RTG aparata vrijednog 80.000 eura, ali i kadrovsko jačanje kako doma zdravlja u Tivtu, tako i cjelokupnog zdravstvenog sistema. Dom zdravlja u Tivtu ove godine će dobiti oftalmologa, a u narednom periodu i ljekara interne i porodične medicine, kao i specijalistu radiologije uz tim koji već radi u ovoj ustanovi, Tivatski dom zdravlja, nastavit će da nosi status respektabilne zdravstvene ustanove za ovo područje. Iz Ministarstva zdravlja su pocijetili da je kompanija Luštica Bej i ranije donirala neophodnu opremu zdravstvenim ustanovama u Tivtu. 2015. godine sanitetsko vozilo Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, a dvije godine kasnije vozilo za potrebe ambulante u Radovićima. U toku svjetske nedelje promocije dojenja, od 1. do 7. augusta, domovi zdravlja Podgorica organizuju radionicu posvećenu dojenju. Tokom radionice, kako su saopštili, trudnice, porodilje i mladi roditelji imaće priliku da čuju najvažnije informacije o benefitima dojenja, pravilnim položajima i uticaju dojenja na zdravlje majke i bebe, ali i da dobiju odgovore na pitanja koja ih muče. Mještani sela Brežine u Lješanskoj Nahi nemaju vodu više od 20 dana. Obraćali su se, kako kažu, u gradskom vodovodu, ali ni poslije gotovo mjesec dana njihovi apeli nije su rodili plodom. Ukoliko se problem uskoro ne riješi, poručuju da će blokirati magistralni put Brežine na sat vremena. Iz vodovoda odgovornost prebacuje na mještane koji prema njihovim riječima neracionalno troše vodu. Više od 20 domaćinstava sela Brežine vrele ljetnje dane provodi bez vode, kaže mještanin Mišo Brnović. Obraćao se gradskom preduzeću vodovod, ali bez uspjeha. Podvorice donosi vodu za piće, veći dio ne, e, ima tu još u prikraju tebi I Sa javne česme zvrutane, bok ga ne rada. Njegov komšija Nikola Kovačević, zahvaljujući svoje cisterni, ima vodu za osnovne fiziološke potrebe, ali ne i za vočnjake koji polako venu. A žalosno je u, ovoj, u odnašnje vrijeme nemati vode, jer s obzirom na sve ostalo, mi smo ovdje siromašni i bezvodni kraj, ovdje treba dobro da se pobrinu ljudi da ni obezbijede vodu. Iz gradskog preduzeća Vodovod poručuju da je riječ isključivo o nesolidarnom ponašanju mještana, a ne o kvaru i s tim u vezi apeluju na sve mještane da u ljetnim mjesecima vodu troše isključivo za piće i potrebe svojih domaćinstava. Kada je riječ o velikom problemu sa kojim se trenutno suočavaju sela Podstrane strane i brežine, moramo istaći da je riječ o nenamjenskoj potrošnji vode od strane samih mještana I da pomenuta sela, budući da se nalaze na višim terenskim kotama, ostaju bez vode isključivo u ljetnjim mjesecima. Razlozi za to, pored ostalog, sadržani su u činjenici da je uzgoj duvana djelatnost koja je u ovim krajevima izuzetno zastupljena, a za istu su potrebna velika navodnjavanja, što mještane sela u kontinuitetu ostavlja bez vode u ovom periodu. Ukoliko vodovod ne riješi pomenuti problem, mještani upozoravaju da može doći i do protesta. Ako vodovodne riješi ove probleme, i će centar bezbjednosti prvi put u Crnu Goru da hapsi žedne ljude. I volio bi da me stave sa Veljovićem u jednu ćeliju da vidimo, da razmijenimo mišljanja neka, da vidim kako je bilo njemu na vrhu, a mene koji sam normalan čovjek pa se nađemo zajedno. Ja žedan, a osvit svega. Za područje Lješanske nahije, kažu, u vodovodu na dnevnom nivou ispumpava se ukupna količina vode od 25 litara po sekundi, a na tom području prijavljene su 744 domaćinstva za koje je obezbjeđena dovojna količina vode od 1,55 metara kubnih na dan, što su, kako zaključuju, granične vrijednosti koje je moguće obizbjediti za ovo područje. A u organizaciji Evropske kući i Sekretarijata za kulturu i sport glavnog rada od danas do 3. augusta biće održana revija Filmovi pod zvijezdama u Novom paviljonu u Njegoševom parku. Posjetioci će imati priliku da pogledaju istaknute filmove evropske produkcije. Revija počinje projekcijom višestruko nagrađivanog filma Bogovi Molembeka, finske rediteljke Rete Huhtanen koji govori o odrastanju dva dječaka u briselskom distriktu Molenbeek. Ovo ostvarenje na svježi maštovit način pristupa jednom od gorućih problema današnjice, nemogućnosti suživota u različitosti. Sjutra večer biće prikazan belgijski film Lola, reditelja Lorena Mišelija o 18 godišnjoj transrodnoj ženi njenom suočavanju sa neočekivanom smrću majke. Jezero je voda ki stoni. Slovenački film Sanremo, reditelja Miroslava Mandića, čiji je glavni junak Bruno, biće prikazan u srijedu 2. avgusta. Bruno živi u domu za stare i zaljubljen je u cimerku koja se zove Duša. Njihova ljubavna priča je fragmentarna jer se stalno zaboravljaju. Karolus, ego de baptizio, in nomine patris, Zemlja Sijena, češkog reditelja Bohdana Slama, biće će prikazan poslednjeg dana revije u četvrtak 3. augusta. Tema je malo selo u Češkoj, u Vitoraškoj pokrajini, neposredno uz Češko-Austrijsku granicu, tokom 30. godina prošlog vijeka. Uspone nacističke Njemačke i stvaranje Trećeg rajha, sve više dijele mještana sela, porijeklom njemce i austrijance, koji se svrstavaju u dva suprotstavljena tabora. Za posjetioce revije, koja se organizuje u okviru Podgoričkog ja kulturu ljeta, ulaz slobodan, a sve projekcije počinju u 21 sat. Uvaženi gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem dnevniku. Slidi meteo, nakon toga i sportske aktualnosti. Želimo vam ugodno večer.